Važnu pobedu u borbi za opstanak upisala je ekipa Takova i to nad jednim od direktnih konkurenata ekipom Novi Sad Manex. Pomalo i neočekivano maksimalni trijumf za tim iz Gornjeg Milanovca došao je posle bolje igre u svim elementima i to po setovima 25-23, 25-21 i 25-17. Do četvrte pobede ove sezone Takovo je došlo posle sjajne igre Milana Krstića koji je upisao 18 poena, a Lasaro Brunet dodao je 15. Kod Novosađana jedini dvocifreni bio je Branko Kopetić sa 10 poena. Na teškom terenu u Kraljevu, aktualni šampion Vojvodina nastavio je pobednički niz. Očekivao se jači otpor domaćih, ali su Novosađani upisali 14. vezanu pobedu u sezoni, a Ribnici dozvolili samo jedan osvojeni set. Prva dva perioda igre gosti su dobili na razliku, treći domaći dosta ubedljivo sa 25-19, ali je četvrti ponovo pripao šampionu sa 25-15. U redovima Ribnice ponovo je najbolji bio Mladen Bojović sa 22 poena, dok je Ivan Todorović upisao 12, a goste su do nova tri boda vodili Radoslav Parapunov sa 31 i David Mehić sa 19 poena. Zanimljivo, odnos u AS servisima bio je 10-0 za Vojvodinu koja je imala i 16 poena iz bloka, dok su domaći iz tog elementa osvojili 8 poena. Dobro su se borile Novosađanke, ali je Partizan FBet upisao maksimalnu pobedu. Na kraju bilo je 27-25, 25-14 i 25-22 za beogradske crno-bele. Kod domaćih Milica Petović je bila najbolja sa 11 poena, dok su kod beograđanki Ana Krulj i Nevena Vukčević osvojile po 17. Pobedom nad Asom, Inđija je potvrdila trijumf nad Tentom u prošlom kolu. Sremice su posao završile veoma brzo, po setovima 25-12 i dva puta 25-17, pa tako došlo na svega pobedu od ekipa koje trenutno drže playoff mesta. U redovima tima iz Batajnice najbolje je bila Emilija Arsić sa 11 poena, a Inđike su imale čak 4 dvocifrene igračice. Teodora Israilović imala je 16, Teodora Obrenović 11, a po 10 poena Milica Šorak i Lara Barnak, koju treba istaći posebno zbog sjajne blokerske partije, jer je u 3 seta imala čak 8 poena iz bloka. Železničar je upisao 13. vezanu pobedu i ostao na vrhu tabele. Poslednja žrtva Lajkovčanki bio je Spartak koji se dobro borio, ali nije mogao da uzdrma favorita. Na kraju, po setovima je bilo 25-22, 25-17 i 25-18 za domaći. U redovima Lajkovčanki Vanja Ivanović upisala je 16, Aleksandra Uzelac 15, a Kelsey Veltman 14 poena. Kod Golubica nije bilo i kačice sa dvocifrenim učinkom, a najefikasnije je bila Sara Pavlović sa 9 poena. U derbiju 2 jednaka rivala, Partizan FBet odneo je 2 boda iz Kragujevca. Radnički je osvojio prvi set, a zatim gosti naredna 2. Pobednika je ipak morao da odluči taj brejk koji su crno-beli dobili sa 15-12. Do šeste vezane pobede Partizan FBet su vodili Daniel Gruveus sa 16, Luka Tadić i Novica Bjelica sa po 12 i Milija Mrdak sa 11 poena, dok su kod domaćih najbolji bili Aleksandar Blagojević sa 15 i Andrej Ristić sa 11 poena.
Odlučili su na kraju poeni iz bloka, a gosti su iz tog elementa poentirali 17 puta, a domaći svega 8. Ipak Karađorđe triumfom u ligu prekinula je niz od 3 poraza i ponovo je u situaciji da se bori za play-off. Spartak je na svom terenu ponovo odigrao dobro, ali je to bilo dovoljno samo za osvojeni set. Kod domaćih Ivan Glavinić je osvojio 20 poena, a Samet Halilović i Stefan Marković po 17, dok je kod gostiju najbolji bio Miloš Nadrždin sa 19 poena, pratili su ga Nemanja Radović sa 15, od čega 7 iz bloka, te Alija Beklin sa 12 i Miloš Vemić sa 10 poena. Kent je odigrao rutinski i upisao maksimalnu pobedu protiv Omladinca. Tim iz Obrenovca došao je do 11. pobede ove sezone, ovoga puta maksimalno, po setovima 25-22, 25-18 i 25-21. Tim iz Novih Banovaca ponovo je odigrao solidno, ali mu je ovo 7. vezani poraz. Kod domaćih Mina Bijatović upisala je 14 poena, koliko i Hena Kurtagić, od čega 6 iz bloka. A dobru rolu imala je i Jovana Cvetković sa 12 poena. Što se Omladinca tiče, ništa novo. Ponovo je Una Vajagić bila najefikasnija, ovoga puta sa 13 poena. Crvena zvezda je bez problema završila posao protiv Srema i došla do 13. pobede ove sezone. Po setovima 25-22, 25-17 i 25-14 dovoljno govori o odnosu snaga u hali na Banjici. Do 7. vezane pobede crveno-bele su vodile Ana Živojinović sa 18 i Ana Klegjer sa 16 poena, dok je kod Srema najbolja bila Ana Mihajlović sa 13 osvojenih poena. Subotičani su vezali 3. trijumf i to posle samo 3 seta u Staroj Pazovi. Na teškom terenu je Spartak ekspresno završio posao po setovima 25-21, 25-15 i 25-16. Uprkos porazu, jedinstvo i dalje na 8. poziciji na tabeli. Murat Kan bio je najefikasniji sa 23 poena, Ahmed Omar imao je 15, a Nemanja Jungić 10, dok je kod domaćih samo Srećko Ristić bio dvocifren sa 11 osvojenih poena. U jednom od derbija kola vodio je Mladi Radnik 1-0 i 2-1 u setovima, ali je pobedu posle 5 setova upisala Crvena zvezda. Do 3. vezane pobede beogradski crveno-beli došli su posle 15-8 u tie-breaku i trenutno zauzimaju 5. mesto na tabeli. U ekipi iz Požarevca najbolji je bio Andri Tupči sa 29 poena, Goran Bjelica je imao 16, a Nemanja Čubrilo 15, dok su sa crveno-bele strane odskočili Stefan Skakić sa 17, Milan Pepić sa 16, Aleksa Polomac sa 14 poena, od čega 5 iz bloka, i Dušan Nikolić sa 10 poena. U derbiju kola velika borba je viđena u duelu UBA i jedinstva iz Stare Pazove. Na kraju Sremice su odnele pobedu vrednu 2 boda koja ih ostavlja na drugom mestu na tabeli, ali je prekinule niz od 2 vezana poraza. Jedinstvo je vodilo 1-0 i 2-1 u setovima, a 5. set je bio priča za sebe. U tom periodu igre vodio je UB 6-2, da bi gošće okrenule na 9-6, a na kraju su slavile iskoristivši 5. meč loptu za 24-22. Treba reći da su i domaći imale svoje šanse za pobedu, ali su propustile 5 meč lopti u tie-breaku. Kod domaćih Anet Barbara Benitez upisala je 31 poen, Nikolina Lukić imala je 11, a Anđelka Novosel i Bojana Ćijelić po 10. Kod jedinstva Tamara Miljević osvojila je 25 poena, Isidora Kockarević dodala je 23, Branka Tica 13 i Marija Miljević 10. Na meču je viđeno čak 328 napada, a prolaznost obe ekipe je 40%. Na kraju, posebno u tie-breaku, odlučio je blok jedinstva,
Ub je imao 7 poena iz bloka, a Jedinstvo čak 17 na ovom meču.